Na radionicu se prijavilo 172 dece koji su podeljeni u 18 grupa, a moći će da crtaju, slikaju i vajaju predmete iz praistorije. Ovdje će biti prezentacija gdje će biti predstavljeni slike iz pećina Altamira, Lasko, gdje su prikazani bizoni, konji, medvedi, tako da će moći i to da slikaju, ali naravno tu su i nalazi sa prostora novaraškog kraja koje će oni moći da slikaju ili da prave od gline, što rade sada. Dok oni to prave, ja im pričam o arheologiji, o postanku čovjeka, od paleo preko neolita, bronzanog doba, antike, srednjeg veka do danas. Deca su se rado odazvala ovoj radionici. Ja sam crtao šlem koji je iz gvozdenog doba. Ovdje pravim vazu, a napravio sam također i ja ovog figuru. Pravim vazu iz praistorije. I pravim figure. I ovo. Prvo sam vala, ali sam odustala od toga, sad slikam i tema mi je priroda. Ja crtam vazu i boje. Ovo je zdjela vaza koja je iz gvozdenog doba. Projekat se realizuje uz podršku opštine Nova Varoš, Narodnog muzeja iz Užica i Kancelarije za mlade. Što smo mi nabavili materijal za decu koja će tu crtati, vajati i upoznati se sa praistorijom uz pomoć majice. Ima je svako zanimljivo i jedno i drugo, tako da probat će sve za ovih 20 dana. Dok traje školska godina, radionice će se održavati u vremenu od 12.30 do 14.30, a od 4. januara će biti u vremenu od 10 do 12 i od 12 do 14 časova.